Sezonu turnira u malom fudbalu koji se u opštini Žagubica održavaju po svim naseljima beleži dobra igra i fair i korektna atmosfera na svakom takmičenju. Nadmetanje ekipa održano je i u naselju Jošanica, a finalne utakmice odigrane su 9. avgusta. Tradicionalni svetoilijski turnir je po 14. put organizovala mesna zajednica uz pomoć sponzora i lokalne samouprave kao generalnog pokrovitelja. Interesovanje za turnir u malom fudbalu u Jošanici je bilo veliko, publika je stalno bila prisutna kao i večeras i to je dobro što postoji navijački i sportski duh. Najbolji su pobedili i na tome im čestitam. Sve to opravdava aktivnosti opštine i predsjednika Safeta Pavlovića koje su usmerene na stvaranju uslova u svim naseljima za rekreaciju mladih. Za organizaciju turnira u malom fudbalu u Jošanici opština je obezbedila značajna finansijska sredstva. Veoma je pozitivno što je turnir protekao u fer i sportskoj atmosferi i okupio veliki broj mladih i publike koja je uživala gledajući lepe sportske poteze i navijala za svoje ekipe. Lokalna samouprava će i dalje preduzimati aktivnosti da mladima obezbeđuje uslove da što više vremena provode na sportskim terenima, da razvijaju sportski i takmičarski duh, da se druže i poštuju jedni druge. Do sada su organizovani turniri u Laznici, Osanici, Žagubici, Suvom Dolu, u toku je turnir u Prepoljinu i Sigama i sve to uz značajnu podršku lokalne samouprave. Novčane nagrade i medalje, kako i dolikuje, dodeljene su onima koji su bili najbolji, i to za treće mesto ekipi Borac iz Vukovca. Drugo mesto osvojili su momci iz ekipe Motel Vrelo iz Laznice, dok je finalista turnira u malom fudbalu Jošanica 2017. ekipa mesne zajednice Pobeda iz Osanice.